Tako da u suštini nagrada sudskim veštacima nije bitno, odnosno nije promijenjena u odnosu na ranija rješenja i na taj način nagrađivanje sudskih vještaka je ostalo isto i kao i prije, a to je veoma loše jer cijena sat odnosno boda rada vještaka od 5,5 eura je preniska i upoređujući sa sistemom nagrađivanja u zemljama u regionu dolazimo do zaključka da je ona i najniža. Sa druge strane, sudski vještaci se vrlo često susreću i sa problemom naplaćivanja samih sudskih troškova, u smislu da se kasni sa izdavanjem rješenja, utvrđivanju troškova sudskim vještacima, naplate tih troškova od strane suda, što su čisto po meni administrativni problemi, zato što u najvećem broju slučaja, makar u parničnim postupcima, postoji prije od počinjanja samog početka vještačenja uplaćeni predujmi, znači za samo vještačenje, pa na taj način i ne postoji finansijska prepreka da bude isplaćen osim administrativnih problema u isplati sudskih vještaka. Što znači treba, u tom smislu treba znači preduzeti određene mjere da se takve administrativne barijere ne utiču na naplatu troškova, samim tim i na demotivisanost sudskih vještaka za rad na